Poštovani ljubitelji sporta, dobrodošli u 104. izdanje emisije Zrenjanski Fair Play. Sve priloge, naravno i emisiju, možete vidjeti na našem sajtu www.zrfairplay.com. Moj tata je pravi heroj. On radi u Agruži. Tamo prave sve od piletine. Zdravo je i ukusno. Sve što proizvode je 100% domaće. I sve nastaje od njive do trpeze. Ti super proizvodi dolaze do hiljade porodica koje im ne mogu odoleti. I zato moj tata radi na važnom zadatku. Najbolje za porodicu. 100% domaće. Osnovana na višedecenijskom iskustvu osnivača, opšta bolnica Sveti Jovan predstavlja prvu privatnu opštu bolnicu u Vojvodini. Izgrađena i vođena po svetskim standardima, bolnica Sveti Jovan nudi širok spektar usluga svojim pacijentima. Od prvog kontakta sa ljubaznim medicinskim osobljem i lakoćom zakazivanja sa minimalnim čekanjem, pacijent je u mogućnosti da obavi sve potrebne preglede i analize u bolnici Sveti Jovan. Opremljena sa najsavremenijom dijagnostičkom opremom i kompletnom biohemijskom laboratorijom, pacijentu se na brz, pouzdan i profesionalan način pruža kompletna medicinska usluga. Opšta bolnica Sveti Jovan, podržana poverenjem pacijenata i ulaskom u 10. godinu svog postojanja, ponosno svedoči o kvalitetu svojih usluga. Pehar i Farkaš, ulica doktora Zorana Kamenkovića, 16, Zrenjanin. Veliki izbor, povoljne cene pehara, figura, plakete i medalja. Svu našu robu možete naručiti putem maila. Telefon 023-528-836, 023-310-0030. Pehar i Farkaš. Kvalitet je jedina naša opcija. Krojačka radnja Ana. Petefijeva 7/1. Tekstilov tržni centar kod Kapetanije. Sve vrste popravki, zamena cipzera, skraćivanje i krpljenje. Šivenje po meri, suknje, pantalone, bluze, kostimi, jakne, haljine. Krojačka radnja Ana, krojač po vašoj meri. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara, 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Na sportskom centru Gradnulica odigran je derbi susret 5. kola područne lige Zrenjanin. Sastali su se domaći OFK Gradnulica i Radnički Sutiske. Rezultat je bio nerešen 0-0. Odlična utakmica, dva rivala koji su igrali fair i korektno i samo su golovi nedostajali da bi publika sa stadiona otišla u još boljem raspoloženju. Ali ovako, meč dobija više nego prelaznu ocenu. Bolje prilike za pogodak propustio domaći tim koji je preko buke u 26. minutu imao kolosalnu šansu. Ali je lopta završila nekoliko centimetara preko prečke sigurnog Stamenkovića. Samo nekoliko minuta kasnije na odličan centaršut Stojisavljevića zakasnio je Kolundžić pa se na odmor otišao sa rezultatom 0-0. U nastavku susreta ponovo je pretio domaćini, to je sprekida lepu situaciju, videli smo u 80. minutu kada je sjajno šutirao i slobodnjaka Tošića. Fantastičnom intervencijom Stamenković sačuvao svoju mrežu. Najbolju situaciju za pogodak plavo-beli su propustili u 89. minutu kada je Tošić izašao sam ispred čuvara mreže Stamenkovića koji je već bio savladan posle driblinga napadača ekipe iz grada na Begiju. Ali je defanzivac Vukoje skinuo loptu sa noge Tošića i postao u korner. Pa je ostao konačni rezultat 0-0. Komentar meča je tvrda ekipa Gradnulice. Naša ekipa isto tako sa par iskusnih igrača kao i oni. Mislim da je jedan realan rezultat 0-0. Oni su imali par svojih šansi izgledni, mi par naših i realan rezultat. Šta možemo očekivati od Sutiske u narednom periodu? Mi smo se dosta pojačali, imamo par iskusnih igrača, kičmu stuba, sa par mladih dobrih igrača, sad ćemo vidjeti, sve zavisi od finansija, od svega, mislim da možemo se uključiti u borbu za vrh, što nam je cilj. Vlado, čvrsta, tvrda utakmica, onako bilo dosta i publike, međutim golova nije bilo tekme.
Tačno, to smo i očekivali. Ekipa Radničkog dosta čvrsta, pojačana, novajlija u ligi i sigurno da hoće se predstave na svakoj utakmici u najboljem svetlu. To su uradili i danas na našem stadionu. Odigrali veoma kvalitetno, čvrsto u odbrani, dosta organizovano. U napadu sa nekim poluprilikama nisu nešto bili jako ozbiljni po naš gol. Ali sve u svemu pokazali su dobre igre. Čestitao bi im na tome i čestitao bi ujedno i mojim saigračima jer smo pružili jednu borbenu, kvalitetnu predstavu. Mislim da je mnogobrojna publika imala šta da vidi danas, da smo im upotpunili ovo nedeljno popodne. Šteta što nismo osvojili sva tri boda, mislim da nam je to bio danas cilj, ali ajde, zadovoljni smo da kažemo i sa ovim jednim. Skupljamo što više bodova, da se pozicioniramo negde u sredini tabele i da na nekim narednim utakmicama probamo da osvojimo sva tri. Naša ekipa posetila je Fudbalsku akademiju Bambi iz grada na Begiju. Škola fudbala koja nosi naziv po nadimku našeg aktualnog reprezentativca u fudbalu Zorana Tošića Bambi okuplja 8 generacija mladih fudbalera, a preko 200 dečaka redovno trenira na terenima sportskog društva Gradnulica. Najstarija generacija u školici je rođena 1998. godine, a najmlađa takmičarska je 2005. godište. Treba naglasiti da u Akademiji Bambi rade edukovani stručnjaci koji kroz igru uče pre svega decu fair play-u, a veliki broj dečaka posjeduje talenat za fudbal. Međutim, pred njima je još dosta rada i treninga kako bi jednog dana postali fudbaleri, ekipa iz grada na Begeju. Ja sam Nikola Petković, idem u osnovnu školu Petar Petrović Njegoš, sad ću u četvrti razred. Ja sam Kristijan Romantić, idem u osnovnu školu Dosta Brade, sad ću u četvrti razred. Evo da čujemo od vas koliko dugo trenirate fudbal i zašto baš fudbal. Trenam fudbal 2-3 godine, a fudbal trenam zato što je i moj tata isto trener fudbala. Ja trenam fudbal 5 godina i isto trenam zato moj tata trenira fudbal. I za sam kraj da čujemo od vas kom je fudbalski idol i za koga navijate. Ja navijam za Partizan i meni fudbalski idol Ronaldinho. Ja navijam za Zvezdu i meni fudbalski idol Ronaldinho. Za razliku od mlađih kategorija kojima pre svega treba usaditi ljubav prema fudbalu, sa starijim grupama radi se uveliko na tehničko-taktičkom planu i ti dečaci su odavno dovoljno obučeni pa je u radu sa njima izdražen i onaj pozitivan deo takmičarskog duha koji je osnova svake ekipe. Ja se zovem Nikola Bašić, idem u osnovnu školu Žarko Zrenjanin. Sad ću u treći. Ja sam Saša Đerić, idem u osnovnu školu Petar Petrović Njegović, sad ću u peti razred. Da čujemo od vas zašto baš fudbal i da li vas je neko doveo, videli ste neku utakmicu i šta vas je potaklo da trenirate baš fudbal? Pa ne znam, jednostavno zavolao sam ga kad sam gledao na TV-u. Ja isto kad sam gledao, kad sam bio mali, bio sam isto gledao fudbal i onda sam ga zavolao. Da čujemo od vas kom je fudbalski idol i za koga navijate i gde bi jednog dana volili da igrate? Meni je idol Mario Balotelli. Ja bih voleo kad porastem da igram u Manchester City. Meni je fudbalski idol Andres Iniesta. Ja bih voleo kad porastem da igram u Bayern Minhenu. Sa starijim 2002. i 2003. godištem rade treneri Duško Tanasić i Jovan Blažić. Ovi mladi fudbaleri su već nekoliko puta pokazali na turnirima da nemaju premca i da se redovno sa tih takmičenja vraćaju sa medaljama, uglavnom sa prvim mestima. Stonoteniseri Banata iz Zrenjanina u gradu na Begiju osvojili su prvo mesto u grupi u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Stonoteniseri Zrenjaninskog Banata osvojili su prvo mesto u grupi i plasirali su u narednu rundu takmičenja u Kupu Evropske stonoteniske federacije. Zrenjaninci su prvog dana takmičenja savladali DT Union iz Luksemburga rezultatom 3-0, a iste večeri Jenteka Iliriju iz Ljubljane rezultatom 3-2, dok su u nedelju bili uspešniji od izraelskog Jerolin Givatajima iz Tel Aviva i slavili pobedu sa 3-2. Pred oko 100 gledalaca sudije su bile Mikloš Bakoš i Ferenc Šari iz Zrenjanina. U prvom meču Petkov je savladao Tagar rezultatom 3-0, 11-6, 11-7 i 11-7. U drugom meču Uroš Gordić izgubio od Rabinovice rezultatom 1-3, 12-14, 12-14, 11-7 i 7-11. Najmlađi član ekipe Ilija Majstorović izgubio od iskusnog Abramova rezultatom 1-3, 8-11, 12-10, 6-11 i 8-11. Veoma bitnu pobedu ostvario je Marko Petkov protiv Rabinovica, savladao ga je rezultatom 3-1, 11-9, 11-6, 2-11 i 12-10.
Pobedu i prvo mesto u grupi donao je Uroš Gordić protiv Taubera, rezultatom 3-1, 11-5, 11-8, 8-11 i 16-14. 3 meča, 3 pobede, sigurno rezultatski možemo biti zadovoljni, igrom možda ne toliko, mada početak je sezone sigurno da sad ne može se pružiti maksimum i uvek formu temperamo tamo za finale play-offa, tad najbolje igramo, ali mislim da nije bilo loše, juče smo već obezbedili plasman u dalji krug, danas smo za prvo mesto igrali sa Izraelom, jedan dobar meč je bio, igrali smo ok i mislim da smo zadovoljni pobedom. Drugi krug za mesec dana, znaće se za nekoliko dana i gde se putuje, ali sigurno neće biti ni malo lako, biće dosta teže, pogotovo što su nosioci, dakle, ozbiljne ekipe i oni će biti i domaćini. Da, sigurno, drugi krug nema lakih ekipa, znači idemo tamo da damo sve od sebe, pa vidjet ćemo šta će biti, što kažeš, izvlačenje za nekoliko dana, pa ćemo vidjeti gde će nas. Startuje prvenstvo, pretpostavljeno s ambicije šampionske. Pa sigurno, da se prvo kolo odlažemo zbog učešća na Balkanijadi. Sigurno, cilj nam je titula kao i prošle godine i mislim da ove godine trebalo bi to da uradimo i nadam se ćemo ostvariti. U grupnu fazu takmičenja pored šampiona Srbije plasirali su prvak Slovenije i Izraela, dok je takmičenje završio predstavnik Luksemburga. Mogu reći da sam veoma zadovoljan igrom ekipe. Ovo nam je bio dobar test za početak sezone, naravno počinje ligaški deo. Ovo je bila dobra provera pred sam početak i u drugom krugu očekujemo jače ekipe, jači otpor, samim tim nećemo biti favoriti u tim mečevima, odigrat ćemo slobodnije i nadam se da ćemo dobar otpor pružiti jačim ekipama. Ekipa u sastavu Marko Petko, Vilija Majstorović, Uroš Gordić i Boris Mihajlović, predvođena trenerom Borisom Vukilićem, pokazala je najviše i sasvim zasluženo nastavlja takmičenje u Kupu Evropske stoneteniske federacije. Ja mogu biti zaista zadovoljan igrom celokupnog tima. Kao što ste vi rekli, očekivali da smo uspeli da se plasiramo, da budemo prve tri ekipe. Na kraju smo čak uspeli da zauzmemo prvo mesto ispred, po mojom mišljenju, favorizovanog Izraela, ekipe iz Izraela. Uspeli smo da ih savladamo. U prvom meču smo protiv Luksemburga slavili sa laganih i ubedljivih 3-0, protiv ekipe iz Slovenije i ekipe iz Izraela smo slavili sa 3-2. Nešto težim putem, pohvalio bi igru Marka Petka koji je na ovom turniru bio bez poraza. Pokazuje da ove godine prvi igrač i uzdanica Banata. Ali pohvalio bi ostale igrače kao i trenera Vukilića. Pre starta šampionata sledimo Balkanijada, šta možemo očekivati? Da, očekujemo je Balkanijada 21. godine. Naš klub Banat će imati tri predstavnika, što je prvi put u istoriji reprezentacije da od pet igrača budu tri iz jednog kluba. To je zaista za pohvalu i dokaz da se u Zrenjaninu dobro radi. Marko, Boris i ja ćemo predstavljati našu reprezentaciju. Kao ekipa, odnosno reprezentacija Srbije, smo veliki favoriti za osvajanje zlatne medalje u ekipnoj konkurenciji, dok se ja lično nadam da ću u pojedinačnom delu, kao i u miksu i dublu, prikazati što bolju igru i doći do možda nekog od odličija, dok bi Marka Petko predstavio kao favorita za osvajanje pojedinačnog dela turnira. Zrenjaninci će u drugom kolu u Beču igrati u trećoj grupi, sa domaćinom TT Sport Klub Vijenom, španskim predstavnikom Arta Tenis de Mesom i predstavnikom Švedske Elovs Artbor Tenisom. U treće kolo Kupa Evropske stonoteniske federacije plasiraće se samo prvoplasirane ekipe iz svake grupe. Mečevi se igraju od 16. do 19. oktobra u glavnom gradu Austrije. U gradu na Begeju održana je tradicionalna druga po redu kajak regata. Kajak klub Bege iz Zrenjanina bio je domaćin kajakaške međunarodne regate. U svim kategorijama nastupilo je približno 300 kajakaša i kanuista iz 15 domaćih i jednog stranog kluba, ekipe Marsoni i Slavonskog Broda. Takmičari su se nadmetali na reci Begeju na stazi dugoj 500 metara. Pa meni je jako drago da kajak se ponovo vraća u naš grad, da kažem, na velika vrata. Oni su imali jedan mali period vakuma, ali evo vidim sad da su nastavili i da će to biti dobro, da će se vratiti na one grane gde su bili ranije. Okupili su puno dece, lagano, u suštini pravi rezultat se i pravi lagano. Sada imaju mlađe kategorije uspešne, Bože zdravlje, eto, bit će to dobro. Za koju godinu, znači, bit će dobro, imaće seniore. Napravili su jednu međunarodnu regatu. Nadam se da će ih još puno biti, tu moramo mi kao grad da im pomognemo dosta. I eto, ja sam jako zadovoljna što je puno dece došlo danas u naš grad. Kadetkinja Begeja Dragana Vukov bila je druga u trci kajaka jednoseda. Juniorka Jennifer Švarc u istoj disciplini osvojila je treće mesto. U mini kajaku jednosedu pionir Vilmoš Orban bio je treći, dok je u paru sa vršnjakom Kristofer Švarc u dvosedu osvojio srebrnu medalju. U konkurenciji devojčica 2000. godište u kajaku dvosedu
Marija Delić i Klara Mezeji stigle su na cilj druge, dok je bronzana medalja u konkurenciji do 10 godina takođe u mini kajaku dvosedu pripalo Biljani Vukov i Jennifer Sharon. Dragi ljubitelji sporta, ovo je bilo sve što smo pripremili za 104. izdanje emisije Zrenjanski Fair Play. Sve priloge, naravno emisiju, možete vidjeti na našem sajtu www.zrfairplay.com.